Jovan Dučić, Blago cara Radovana. Car Radovan je car careva, vladar sudbine, gospodar svemira. On nosi zlatnu sekiru na ramenu, jaše konja koji je beo i visok kao brdo pod snegom i na ruci drži buljinu sa ognjenim očima, kako bi mogao noću videti pred sobom. O njemu govore u mojoj zemlji samo ljudi koji su poludeli, ali su zatim u njega poverovali i svi mudraci. Car Radovan ima krunu od hartije i po plaštu ludačke praporce. Ima noge i ruke zelene kao trava jer živi na kopnu i u vodi. Niko ne pamti njegovo poreklo, ni ime njegove porodice, niti zna za njegove prijatelje i neprijatelje. On prolazi kroz nebeski prostor kao crn oblak pun grmljavine i po vodama kao brod koji gori. Niko ne zna njegove bitke ni trijumfe, jer njegova moć nije nad vojskama, ni njegova slava u bojnim podvizima. On carstvuje u miru svoje veličine i sunča se na suncu svoje snage i lepote. On se krije od svakog, a ipak svako ima njegovu sliku u očima i njegov glas u ušima. Gde su njegove palate i njegovi vrtovi? I gde su njegove bele žene i njegovi brzi konji i njegova svilena stada i njegovi ljuti psi za stadima? Čuvaju li njegova vrata ljudi ili zmajevi? Samo ludaci, čiji je on jedini car i gospodar, samodržac i pokrovitelj, znaju puteve koji vode u njegovo carstvo i znaju ga mostovi preko koji se prelazi u njegove pokrajine pune sjaja i pune muzike. Jer je ljudski um ograničen na ono što je video i čuo, a ludilo je jedino bezgranično i slobodno od svih ledenih zakona svesti i saznanja. Sloboda, to je ludilo. I samo ludaci su slobodni. Car Radovan je car ludaka koji su uvek dobri. On zato pliva u ljudskoj krvi samo kada je otrovana i prebiva u njihovom umu tek kada je već pomračio. I zato su ga samo oni koji su izgubili sve puteve našli na svojim tamnim bespućima. Njega poznaju samo ludaci koji više nikog drugog ne prepoznaju. S njim govore samo oni čije reči više niko ne razume. I za njim vape jedino oni koji su se već odrekli svega zemaljskog i ljudskog. Svi ljudi imaju istovetne sreće i nesreće od kada su postali, a samo ludaci imaju svaki svoju sopstvenu sreću. Samo oni nisu jednaki samom sebi, nego se obnavljaju uvek novi. Svi ljudi vide stvari skoro podjednako, a samo ludaci imaju svoja lična mišljenja. Velika mudrost se nalazi po dnu mračnog ponora i samo su najluđi ljudi govorili najdublje reči. Car Radovan nije postojao drugde nego u očima koje su izgubile svoj pogled. Samo ludaci govore o blagu tog cara i zato kopaju noću i na pripeci, probijaju led i buše studenu zemljinu koru. Svu su zemlju bezbroj puta ispremetali. Po samotnim vinogradima, zaboravljenim crkvinama, po dvorovima porušenim i punim trnja svuda su kopali, bušili, obarali, prevrtali. Bezbrojne vojske ludih kopali su s kraja do nakraj po mojoj zemlji. Svuda su prošle te crne čete izgubljenih za život bivših ljudi koji su se odrekli svakog dodira sa nama. Oni od pamtiveka traže blago cara Radovana. Kopaju železom i kamenom i granjem i noktima i zubima, kopaju dok ne popadaju mrtvi. Čitava pokoljenja poludelih ljudi tražili su blago carevo, zakopano negde neizmerno duboko, ko zna gde u našim poljima. Dopirali su često do u samu utrobu zemlje, bušeći bez sna i odmora, ali je to blago tonulo sve dublje i dublje i mamilo sve svirepije. I tako će trajati
sve dok bude i sunca i meseca. I uvek će kopati, a nikad dvojica zajedno. Jer je carev naslednik samo onaj koji bude najdublje kopao i koji umre kopajući i koji ne bi kazao i kada bi najzad njegov vašov odista udario u crna vrata podzemne palate u koje je blago cara Radovana, cara svih careva i vladara svih sudbina. Uvek kopati, dok drugi ne dođe da kopa. Jer samo drugi smetaju da nađemo sreću gde hoćemo. Ludaci to znaju bolje od mudrih, ali znaju to i mudri. Nisu samo ludaci koji kopaju za blagom cara Radovana. Svi ljudi znaju da ima u životu još uvek jedno zakopano blago za svakog od njih. Svi ljudi kopaju. Svi ljudi od akcije, od poleta, od sile, od vere u život i u cilj i od vere u neverovatno i u nemoguće. Jedni kopaju u polju i u šumi, drugi u ideji, u idealu, u himeri, treći u intrigi i u zločinu. Svi traže i vape za carem tog večnog nespokojstva i večnog traganja. Svet bi nestao da nema tog cara i oslepeo bi da ne sija u pomrčini njegovo neslućeno blago i očajavao bi da nema njegove manije i obsesije, jer svaki čovek nešto traži, svako je upro svoj pogled bezuma i sebičnosti u neko mesto gde misli da stoji zakopano blago cara Radovana. Nema nikoga ko ne veruje da nema još nešto njegovo koje treba pronaći. I svako veruje da svoje blago treba krišom tražiti, krišom i od najbližih i od najmilijih. Svi su ludaci. Svi su ljudi omađeni i otrovani. Jer careve palate su visoke do iznad sunca danju i do iznad zvezda u mraku, kada sedam vlašića prolaze mirno sve granice nemira i očajanja. Svi su ljudi ludaci. Carevo blago je otrov ovoga sveta. O njemu sanjaju pesnici koji žive u večnom nespokojstvu da objasne božanstvo kroz njegova dela i da ga posvedoče svojim sopstvenim stvaranjem. O njemu sanjaju heroji, jer misle kako samo oni treba da sebe bace u oganj, pa da sutradan bude dobro svima i da zatim svi ljudi nađu svoje blago. O njemu sanjaju i proroci koji u svom ludilu proriču uvek neku novu sreću i novu obećanu zemlju. I najzad o njemu sanjaju kraljevi, što hoće da vladaju silom ljubavi ili silom mržnje. O njemu je sanjao Mojsije kada je išao za ognjenim stubom, i Cezar kada je prešao Rubikon, i Kolumbo kada je svoje jedro poverio vetru koji ga je vodio u zemlju o kojoj nije znao ni šta je, ni gde je. To blago carevo traži i zvezdar koji gleda maglu na zvezdama, i botaničar koji traži svu tajnu plođenja u srcu jednog cvetića, i sveštenik koji vraća veru u okorelo srce nevernih. Svi ljudi traže, jer su svi ludi. Krv sviju je otrovao car Radovan koji živi i u travi i u vodi. Silni car koji prolazi nebom kao oblak pun grmljavine i morem kao brod koji plamti u požaru. Car ludaka, ali car sviju ljudi od akcije ideala. Car onih koji u ludilu srca ili u ludilu mozga veruju u neverovatno i ostvaruju nemogućno. Car Radovan je car careva, silniji nego heroj Agamemnon, bogatiji nego Midas, dublji nego prorok Jezeki i mudri nego car Solomon. Sve oči ovoga sveta uprte su u njega.